Kada pobjedite protivnika, ostvarit ćete ogroman uspjeh, ali kada pobjedite sebe, to nema cijenu. Kod nas djeca kao da se rađaju na skijama, a naše planine stvaraju šampione i redovne učesnike olimpijskih igara. Biatlonci iz našeg grada nikada nisu iznevjerili očekivanja ljubitelja sporta, a često su ostvarivali i nevjerovatne rezultate. Ostanite uz nas i uživajte u još jednoj zanimljivoj sportskoj priči. Tomislav Lopatić rođen je 6. marta 1963. godine u Jelovcima kod Pala. Biatlon je počeo da trenira kao tinejdžer i taj sport odredio je njegov daljnji životni pravac. Dva puta je kao takmičar predstavljao Jugoslaviju na zimskim olimpijskim igrama 1984. godine u Sarajevu i 1992. godine u Albervilu. Čak 4 puta bio je trener reprezentacije BiH na zimskim igrama i to u Torinu 2006., Vancouveru 2010., Sočiju 2014. i Pjongčangu 2018. godine. Osvajač je i brojnih takmičenja i nagrada, a dugogodišnji je član smučarskog kluba Romanija iz Pala. Zajedno sa još jednim čuvenim jugoslovenskim sportistom Safetom Sušićem, popularni Tomo dobitnik je i 6. aprilske nagrade grada Sarajeva. Ovo je njegova priča. Uvjeren sam da svi naši gledaoci znaju da je Sarajevsko-romanijska regija plodno tlo sportista, rasadnik sportskih talenata, ali i prekaljenih sportskih asova. Također uvjeren sam da naši gledaoci znaju ko je Tomislav Lopatić, moj večerašnji gost, čovjek koji je 6-struki učesnik olimpijskih igara, zimskih olimpijskih igara. Od toga ste 2 puta bili na olimpijskim igrama kao takmičar. 4 puta ste bili trener naših olimpijaca. Tomislave, dobroveče i dobrodošli u emisiju Istočna tribina. Dobroveče, hvala vam na pozivu. I hvala na ovako lijepom predstavljanju. Ja se nadam da ćemo imati jedan zanimljiv, lijep razgovor. Vi ste, mogu to da kažem, slobodno enciklopedija ovog smučarskog sporta na području Sarajevsko-romanijske regije. Apsolutno sve znate šta se dešavalo u posljednjih ne znam koliko godina. Otkud vi u biatlonu? Da krenemo od početka. Pa od početka bilo je to stvarno zaista davno. Ja sam 78. negdje godine prvi put ušao u skijanje. Prije toga sam zaista bio dobar kroser. Pobjeđivao sam na mnogim školskim takmičenjima i osnovnih i srednjih škola. Smučarski klub Romanija je tada bio samo razvijen u smučarskom trčanju. Tada je Bajar Čečar bio trener smučarskog kluba. Naravno, oni su dolazili u škole, uzmali su djecu koju su vidjeli da su talentovati za te duge pruge. I tako jednog dana me je pozvao da dođem prvi put na dvorišta, na takmičenje, gdje sam zaista onako tek u početku već dao neke određene rezultate koji su me sa njima, da kažem, dopali. Poslije to počelo sve intenzivnije i intenzivnije. Naredne godine smo već imali neka školska takmičenja u smučarskom trčanju u organizaciji smučarskog kluba Romanije gdje sam ja pobjeđivao i evo već za 2-3 godine relativno sam brzo došao do reprezentacije. 80. godine je državno prvenstvo na Kopaoniku gdje sam bio državni prvak za juniore i to je početak neke moje sportske karijere, da kažem od 80. godine ozbiljno bavljanja biatlonom. A biatlon kod nas je bio dotad prilično nepoznat i nerazvijen. Ajde, od 80. godina to počinje zaista jedna era intenzivnog razvoja biatlona. Naravno sa svim našim takmičarima koji su sa Pala, mnogi koji su nastupali, spomenut ću samo Zorana Ćosića, naravno koji je samo bio na olimpijskim igrama i mnogih koji su prošli kroz smučarski klub, jer u to vrijeme je zaista bilo malo klubova. Fudbal i skijanje su bili osnovni sportovi na Palama i svi su skoro prošli kroz ta dva kluba. S razlogom smo i stari 90 i ne znam već koliko godina, 90 gotovo 5 godina, tako da zaista jedan klub koji je iznjedrio mnogo ljudi, mnogo takmičara. Na kraju se, kažem, od 80. godina već smučarski klub i karijera biatlona počinje ovdje zaista u velikom razvoju i velikim rezultatima.
Rekli ste nam o nekim vašim početcima. Prve olimpijske igre na kojima ste učestvovali bile su 84. u Sarajevu, je li tako? Da, 84. godine. Ja sam za 4 godine, bio sam do tad 3 puta državni prvak u biatlonu. To mi je omogućilo odlazak na olimpijske igre među 6 najboljih takmičara u tadašnje Jugoslavije. I kao domaćin zaista to je bio veliki uspjeh samog plasmana na olimpijske igre. Znate, u to vrijeme Slovenija je bila jedna velesila u trčanju, pa i u biatlonu, da kažem nešto manje, ali je bila zaista skijaška velesila. I u skokovima, i u alpskom skijanju, to je vrijeme križaja, ulage i svih ostalih. I naravno, znamo i za medalju olimpijsku na Bjelašnici. I prema tome, miješati se u takvu jednu reprezentaciju zaista je bilo strašno, strašno veliki uspjeh. Evo, ja sam to uspio zajedno sa Zoranom Ćošićem i nas dvojica smo, znači, prve olimpijske igre 84. godine na Igmanu. Nakon toga, 88. Calgary propuštate? Nakon toga Calgary propuštamo iz mnogo razloga. Postajale su i neke nesuglasice, pomalo i reprezentacije. Propuštamo Calgary i počinjemo da treniramo ponovo sa reprezentacijom Jugoslavije. Ja sam posle olimpijskih igara išao i u vojsku, pauzirao sam 1-2 godine i onda sam ponovo se vratio u reprezentaciju. Od 88. sam intenzivno, 87. 88. 9. smo već bili skupa. Jugoslavija bila pripremala se za Berville. I onda došlo je do onih nemilih događaja, naravno u Jugoslaviji. I jedna zanimljiva fotografija koju ja imam, da je reprezentacija Jugoslavije u Bugarskoj, u Burgasu, bila na jednim pripremama 90. godine. 90. godine zajedno smo bili na priprema, a 92. godine smo nastupili na dvije različite zemlje u Abervilu kao na olimpijskim igrama. Ja za Jugoslaviju, a Slovenija kao posebna država. Nakon toga dolazi taj ratni period, je li to donijelo i neku pauzu u vašoj karijeri? Dolazi, kad smo se vratili iz Abervila, to je 92. U martu smo se vratili, krajem februara, početkom marta, ovdje su već bile naravno ti događaji koji su trajali već i toliko vremena. Pauza gotov kroz čitav rat. Nešto smo mi bili registrovani na Žabljaku kao klub da bi to mogli malo održavati. Uspjeli smo u tome da održimo i kroz ratne te godine klub. Poslije rata smo se naravno vratili na naše područje, počeli sa radom i tako da smo već 2006. godine, znači, uspjeli da konsolidujemo reprezentaciju iz našeg kluba i otišli smo na olimpijske igre u Torino. Vi ste tada već uveliko završili svoju takmičarsku karijeru, ali ste kao trener bili član. Da, ja sam tada već završio, posle rata još sam odvozio jedno državno prvenstvo na Kopaoniku, tada sam bio posljednji put državni prvak u trčanju i završili smo to svoju sportsku karijeru. Vratio sam se u klub gdje je bilo dosta djece za treninga, masovnost je bila na zavidnom nivou, napravili smo jednu konsolidaciju kluba, rasporedili poslove i evo, zaista u tom jednom kratkom roku uspjeli smo doći do olimpijskih igara u Torinu. Dakle, Torino, nakon toga još 3 olimpijske igre. Dakle, Torino, da. Kao trener ste 4 uzastopne olimpijske igre bili. Da, Torino, poslije toga je već to krenulo još naravno bolje. Poslije toga je Vancouver bio. Poslije Vancouvera smo imali još više naravno ambicija. Došli smo do Sočija i na kraju smo izdržali, i ja sam bar izdržao kao trener i do olimpijskih igara u Pjongčangu sa Tanjom Kariši, koja zaista je završila isto svoju karijeru. Jedne takmičarke koja je zaista bila najbolji takmičar smučarskog kluba Romanije. Da, veliki je broj i omladine, odnosno veliki broj takmičara koji se bavili tim smučarskim sportovima koje ste vi trenirali. Evo, istakli ste Tanju kao jednu od njih. Ko je još prošao kroz vaš trenerski repertoar? Pa tu je Nemanja Košarac od starih takmičara. Tu je Miro Ćošić, Vedrana Vučičević, Sanja Vasiljević. Zatim Stefan, moj sin koji se bavio isto odlično biatlonom i sad se bavi, još nije završio karijeru, ali evo, da kažem, onaj u policije pa nema toliko dovoljno prostora za ozbiljan trening. I još mnogo svih tih koji su prošli kroz klub, da ih sad ne nabrajam, i braće Petrović i Starčeviće da ih sad ne mogu se sve sjetiti, ali zaista mi smo imali jednu ekipu od
možda 30-ak do 40 takmičara, ozbiljnih takmičara, s koji smo mogli zabrati 6-7 takmičara koji bi dali dobre rezultate. I ta masovnost je uvijek davala rezultat. I u moje vrijeme smo išli na Ravnu planinu, recimo u Kranjsku goru, negdje išlo je po 50 takmičara, a ta masovnost je uvijek dala rezultat. Što danas, moram reći da možda i nije baš tako, i danas je mnogo teže doći do dobrog takmičara jer su pojedinci, javljaju se na vrlo malom broju, a iz tog vrlo malog broja onda je teško izvući. Ako nemate konkurenciju, ako nemate dosta takmičara, ta masovnost da je sigurno izlači kvalitet. A šta je razlog tako slabe masovnosti, slabog odziva? Da li je to možda zato što su drugi sportovi popularni u ovom trenutku ili šta je već u pitanju? Pa, vjerovatno i drugi sportovi su napredovali. Kažem, i ovdje sad mi imamo, evo, u dvorani, naravno, kod nas u dvorani, našoj dvorani Peki trenira 23-4 sekcije. Znači, i drugi sportovi su napredovali. Kad se to na broj stanovnika pala, sve pomalo raspodijeli, onda vidimo da je teško tu doći do masovnosti. Dalje, sve ove društvene mreže, sve ova tehnologija koja je sad napredovala, pomalo odlače takmičare na drugu stranu. Nije lako ići na trening svakodnevno, trpiti taj pritisak treninga, ispunjavati planove, postizati rezultate. Tako i njih, vrlo mali broj se njih odluči da ostane u tome i da izdrži do kraja. Mislim da je to tako i u drugim sportovima, ali biatlon je specifičan sport, vrlo je zahtjevan u svakom pogledu. Znači, to su dvije discipline i kondicionog trčanja i naravno streljaštva. I ukoliko samo to dvoje komponujete, možete napraviti dobar rezultat. Bez jednog ili drugog, znači, teško ide. Ova naša Sarajevsko-Romanijska regija, eto, kao što sam na početku i rekao, poznata je kao jedan rasadnik talenata sportskih, ali evo naročito i u nordijskom i u alpskom skijanju. Šta je tajna? Kakav je recept zapravo za stvaranje takvog ambijenta? Pa prije svega ovo je područje gdje je jedno zdravo područje. Nadmorska visina idealna za življenje, za dvorišta su recimo tamo gdje mi obavljamo trening je 1300-1400 metara. To je idealna visina za bazične pripreme. Jahorina je tu na 2000 metara, što je recimo za alpski dio izuzetno pogodno, blizu staze, uslovi i tako. Evo, mi smo uspjeli dvorišta, da kažem, da dotjeramo do jednog nivoa gdje normalno možemo sad, kad imamo i ratrak i dio uređenih staza i to, možu, i strelišta naravno koje smo napravili za EOF, znači možemo normalno da treniramo. Jedino što nama na dvorištima je problem asfaltne baze, to je asfaltne baze od 2 km gdje bi mi izvodili taj trening sa puškom, kompleksan trening bez kojeg zaista teško je se nadati dobrom rezultatu. Nadam se u budućnosti da ćemo i to ostvariti, a to nam iziskuje velike financije zato što idemo na druga područja, druge države gdje je vrlo skupo da se pripremamo. Idemo sa malim brojem takmičara, a onda opet dolazimo na ono što sam ja malo prije rekao, da jedino masovnost može izbaciti dobar kvalitet. A tu masovnost mi na te treninge vani ne možemo voditi, možemo određeni broj takmičara i onda se tako i opredjeljujemo za izbor reprezentacije i svih ostalih mjera koje mi uzmamo kao parametre za reprezentaciju ili za učešće na takmičenju. Pomenuli ste dvorišta, dakle to je jedno borilište koje evo u posljednje vrijeme, dakle organizujete veliki broj takmičenja kako domaćih, tako i međunarodnog karaktera. Šta kažu stranci, strani takmičari kada dođu ovdje na naše područje? Jesu li oni zadovoljni organizacijom i uslovima koje vi možete da ponudite? Ono što smo mi pružili u zadnje 2-3 godine na dvorištima sa Balkan kupom i sa EOF-om i sa svjetskim prvenstvom, vojnim svjetskim prvenstvom i tih 7-8 takmičenja međunarodnog karaktera što smo organizovali, zaista smo dobili najveće ocjene i u IBU, a i kod onih ljudi koji su dolazili na dvorišta. Da li to iz Smučarske zvijezde Slovenije, da li iz nekih saveza Austrije ili ne znam već ko je dolazio, ali zaista smo dobili sve pohvale. Ovo što smo organizovali u zadnje 2-3 godine, Balkan kupa, znači IBU je, dobili smo čiste desetke za svaku organizaciju, i za sudijsku, i za smještaj, i za ovo. Znači, kompletno smo to napravili onako kako valja. U budućnosti
da bi bilo dobro da još nešto na dvorištima poradimo oko tog asfaltnog dijela staze. Naravno, za priključni put, to sad da ne govorim o tome, to je jedna potreba koja na borilište da se dođe sa asfaltom, ali imamo obećanja, nadam se da će to biti. No. I znači sa tom rolban stazom zaista dvorišta bi mogla postati svjetski centar, jer mi smo svakako u IBU, u našoj organizaciji, IBU organizaciji Biatlona, smo predstavljeni kao glavni centar u jugoistočnoj Evropi. Što je vrlo bitno, to je na njihovim svim sajtovima se može vidjeti da na nas računaju i naravno čekaju neki naš pomak koji mi svake godine zaista pomaknemo za 1% gore, ali bez pomoći države, opštine, teško mi to možemo sami, a mi kao organizator smo sigurno već toliko dobro se dokazali da zaista nemamo nikakvih problema. Kada već govorimo o organizaciji međunarodnih događaja, u Palama je prije 2-3 zapravo godine bio organizovan EJOF, je li tako? Da. Zapravo u gradu Istočno Sarajevo. Da. Koliko je to važno za našu opštinu, za naš grad i koliko je to važno u tom segmentu da se privuku mladi ljudi da treniraju neki od zimskih sportova? Izuzetno važno. EJOF je na dvorištima donio novo strelište, vatrenu liniju, popravljanje staza, tehničko-materijalnih sredstava. Donio je toliko, jedno tog takmičenja, donijelo je toliko da smo mi zaista sad, mi ne bi uspjeli Balkan kupove organizovati bez tog organizacije EOF-a i tih ulaganja vlade Republike Srpske, opštine i svih onih koji su učestvovali tada. Zaista to je takmičenje koje je dvorištima dalo neki drugi sjaj. Mi smo ga organizovali u najboljem svjetlu, smo se isto tako potrudili i sa sudijskom organizacijom, rekao sam i sa nama, kao ja sam bio i vođa takmičenja u to vrijeme gore. I zaista svi oni koji su došli, sve zemlje koji su došle, to su zemlje na koje mi poznajemo, ljude koji takmičare koje poznajemo, koji idemo na IBU kupove, junior kupove i zaista svi su bili oduševljeni tim takmičenjem. To takmičenje je donijelo, da kažem, 50% pozitivnog na dvorišta, tako na Pale, tako i u čitavu Republiku Srpsku, u čitavu Bosnu i Hercegovinu. Smatram da se na takva takmičenja treba obavezno javljati, treba ići na konkurse takvih takmičenja. Ta takmičenja pomažu i međunarodne organizacije, a tim takmičenjima uvijek ostane nešto domaćim klubovima, konkretno dvorištima. Ja sam rekao, 50% smo napravili dvorišta od tog takmičenja. Ako bi napravili još jedno takvo takmičenje, dvorišta bi bila spremna za svjetski kup, za svjetsko prvenstvo, bilo šta. I ovako sa malo ulaganja bi mogli dobiti junior kup, mogli bi dobiti balkansko prvenstvo, već držali evropsko prvenstvo, što je za nas zaista na ovom području izuzetno, izuzetno važno. Toma Lopaća poznajem od kako sam počela da treniram biatlon, to je negdje od 2002. i 2003. godine. Mogu reći da je u početku bio izuzetno strog, disciplina je bila na najvišem nivou, ali vremenom je to popustilo kako sam ja postajala starija, kako smo se bolje upoznavali. Stekli smo povjerenje jedno u drugo, počeli smo da nižimo rezultate i onda nije bilo potrebe više za tolikom strogoćom i disciplinom. Što se tiče Toma kao čovjeka, mogu reći da je izuzetno dobra osoba. Po završetku moje karijere mi smo ostali jako dobri prijatelji, kako sa njim, tako i sa njegovom porodicom. Čujemo se skoro svakodnevno. Ja se sada znam našaliti da je Tomo u početku bio najstrožiji prema meni, ali on se vadi na to da je u meni vidio najviše potencijala. Tomislave, recite za naše gledaoce, vidim sa kolikom strašću govorite o tom sportu i o biatlonu. Šta za vas predstavlja biatlon? Je li to jedna velika ljubav, stil života, šta već? Pa, biatlon je bio moj stil života i da kažem da sam sve čitao svoju, pola života sam posvetio biatlonu. Od svoje, ne znam, 15. godine, 13. godine sam već u tome i sve do današnjeg dana, znači, čitav život sa biatlonom i vjerovatno to će ostati do kraja. Čini mi se da tu ljubav prenosite i na sve one mlade osobe koje ste i trenirali, koji i sada trenirate.
Jel tako? Pa, svi ti koji su prošli u biatlonu sa mnom karijeru, su zaista svi su uspješni, svi su uspješni. Sada su to sve uspješni ljudi, imaju svoje porodice, vidjeli su puno svijeta, napravili dobrih rezultata, da ih neko spominje i u nekom prošlom vremenu. I ono što je vrlo bitno, zaista dosta su naučili putujući kroz svijeta, obišli smo puno svijeta i to je jedna škola, pored one škole koju su oni pohađali. Šta biste vi izdvojili kao vaš možda najveći sportski rezultat, kao najveći uspjeh? Može i trenerski, može možda i takmičarski. Šta je ono što je vas nekako najviše fasciniralo u tom svijetu? Pa ja uvijek govorim o jednom rezultatu Tanje Kariše koja je bila 19. a 21. u IBU kupu. To su veliki rezultati koje smo dostigli u sadašnje vrijeme. Ne znam da li je to moguće i koliko će godina proći da se to dostigne. Ali u svakom slučaju dobro je da smo ih dostigli, da drugi imaju, da kažem ono šta da rade, da nas dostignu i prestignu, što je vrlo bitno. To su onako neki rezultati koje bi izdvojio. Ja od svojih rezultata, bilo ih je dosta, ja sam bio trostruki, četvorostruki državni prvak Jugoslavije, to je bio veliki uspjeh. Sam plasman na olimpijske igre sam rekao dalje 25. sam bio na svjetskom prvenstvu u Rusiji 82. godine, što je dugo godina bio najbolji rezultat u Jugoslaviji. I tako, to su neki, bio sam pobjednik svih kupova na u Jugoslaviji, od biatlona do trčanja. Ono što bih rekao da sam jedini koji imam medalju u trčanju u Jugoslaviji, a da je van prostora Slovenije. E tako, eto, to su neki rezultati, sve u svoje vrijeme, naravno sad je to sve napredovalo. Ovi momci imaju isto dobrih rezultata, što su sad u reprezentaciji, što su sad naši juniori Romanije, imaju dobre rezultate i dobri su, treba sa njima puno raditi, naravno sad je rezultata, nije lako doći, pa ni onda nije bilo naravno sve u svoje vrijeme, ali samo rad, to što radiš moraš voliti, moraš ga poštovati i rezultat će doći. Ne mora vrhunski, ali nisu samo vrhunski rezultati, rezultati koje se spominju, spominju se i drugi rezultati, a mi znamo iz ovog područja do kojeg nivoa možemo doći i trebamo se toga držati, ne trebamo težiti ka velikim medaljama, da li pričamo o olimpijskim ili nekim drugim. Ovo su područja koja mogu dati druge rezultate, a kad se dođe do tih rezultata, ako te država prihvati da te finansira, onda može i više klub i opština teško mogu doći do vrhunskih rezultata sami. Biatlon je, čini mi se, nekako težak ovako fizički, pa čak i mentalno sport, mnogo je naporno. Kako izgleda jedan dan biatlonca? Kako ste vi u svoje vrijeme trenirali? Da li je to bilo teže, da li je zapravo lakše danas trenirati? Kako već to sve izgleda u vašem svijetu? U suštini trening se nešto malo promijenio. Ajde da kažem, ima tu neke promjene. Možda su sad kilometraže nešto manje nego u onom vremenu. Više se upotrebljavaju roleri na roler stazama, ovo što sam govorio, što dvorištvo hvali. Više se radi možda malo na brzini i tako. Ali u suštinu i ovaj trening i onaj trening su u biatlonu i u slučarskom trčanju su teški treninzi. Znači, to takmičar mora voliti i kad uđe jednom u taj proces, onda on teško izlazi iz toga, bez obzira koliko je to naporno. Naravno se ljudi kad vide da neko sa pala na jahor ne izađe s rolkama, prosto mu je nepomljivo. Međutim, to su takmičari, organizmi koji su već to naviknuti, to mu prosto organizam traži, to njemu nije, da kažemo, najveliki napor. Drugo, to psihološki sasvim drukčije on shvata nego čovjek koji se vozi u autu i to je ono što takmičara drži i on kad vidi da počinje da postiže rezultate, onda on ima volju još za većim treningom, još za većim naporima. Organizam mu to prihvata, traži. Naravno, ne prođu svi, ali oni koji prođu onda i naprave rezultate. Ali u suštini, teško da možeš da ne voliš biatlon i trčanje, a da si u treningu. Jer to je trening koji dugo traje. Ukoliko psihološki ti to ne možeš da savladaš, to neće onda ni trajati. Brzo zbog toga mi kad pravimo ski škole, nama dođe dosta djece se prijavi. Međutim, kroz sezonu i kroz neke mjesece se to ospe. Ukoliko 30-40 djece koje se prijavi na školu skijanja, ako zadržimo 10, mi smo napravili veliki uspjeh svake godine. Tako da se tu dođe do neke selekcije lagano, ali kad to zavole i kad to prosto uđe u krv, kao što je svima nama koji smo se zadržali u biatlonu, onda to već je druga priča.
tom, evo polako dolazimo i do kraja emisije. Volio bih da kažete nama i našim gledaocima što su to planovi za budućnost kada ste u pitanju vi, ali i kada je u pitanju Smučarski klub Romanija. Pa što se tiče mene, ja ću definitivno ostati još neko vrijeme u trenerskom poslu, ne mislim dugo. Sve ima naravno svoj vijek. Dalje, mislim, ostaću naravno u funkcijama kluba, a klub ima zaista velike, nisu veliki, ali ima realne planove, znači da dvorišta dovrši do kraja kao centar, da da uslove takmičarima za da se takmiče na međunarodnim takmičenjima, znamo, zajedno sa savezom, ne govorim o takmičarima iz kluba, ali sve to ide preko Ski saveza Bosne i Hercegovine, Saveza Republike Srpske. I mi mislimo da ono što je u našem planu da najviše takmičara iz ovog kluba bude u reprezentaciji, da najviše takmičenja bude na dvorištima, da mi budemo što više puta tehnički organizatori. To će održati klub, to će održati i takmičare, to će održati i opštinu, dati joj veliku reklamu i veliki značaj. Posjeću samo jedno, mi godišnje organizujemo dva međunarodna takmičenja na Palama gdje dođe, ajde da kažem, do 7-8 država. U tih 7-8 država, naravno, na noćenju 7 dana i na svim okolnim pansionima ili hotelima se popuni do 150 ljudi. To je neka, mogu reći, varijanta koja po meni je mnogo privlačna i za turističku, na kraju, organizaciju, za turizam, za trebala bi saradnja da postoji između kluba i turističke organizacije i hotelijera i svih tih i opštine, naravno ona i postoji, ja samo govorim da bi je trebalo još poboljšati i znači to su događaji koji svima mogu donijeti dobro od financijskog do reklamnog dijela, a naravno klubu opstanak, još bolje uslove da više takmičara privučemo, da možemo ih isfinansirati, da ih možemo zadržati, da im možemo dati dobre uslove za treninga. Ja se iskreno nadam da će tako i da bude u budućnosti. Evo samo još vaša poruka za kraj svim našim gledaocima. Pa prvo bi se obratio mladima da zaista što više idu u sport. Neću reći da ih zovem ih naravno i u naš klub, zovem ih i u sve sportove da se uključe u te sportove. Ne moraju uvijek postizati vrhunske rezultate, ali će tamo zaista naći svoj mir. Jedno slobodno vrijeme će utrošiti na pravo mjestu i tako će se, da kažem, skloniti sa ulice. Ukratko rečeno, znamo šta ulica sve donosi i to je jedan od možda sad i od osnovnih problema u našem društvu. Ostalo, da su zaista svi zdravi, da im čestitamo ove vaskršnje praznike i pozdravam svih vaših gledalaca. Tomo, hvala vam još jednom za razgovor. Ja sam zaista uživao u priči sa vama i mnogo mi je drago što smo imali priliku našim gledalcima da predstavimo vašu neku i životnu priču, ali i priču Smučarskog kluba Romanija. Hvala i vama. Koje godine je biatlon postao olimpijski sport? Olimpijski sport biatlon je 1924. godine. Koja nacija je osvojila najviše medalja na nedavno održanim zimskim olimpijskim igrama u Pekingu? Pa Norveška je to bila. Kako je naziv zimskog sportskog takmičenja za mlade sportiste? Pa evo. Kako se zovu Paljani koji su predstavljali BiH na igrama u Pekingu? To je Strahinja Erić i Sanja Kusmuk. Trener kog smučarskog kluba je naš proslavljeni olimpijac Toma Lopatić? Smučarskog kluba Romanija. Tomo, hvala vam mnogo još jednom za učešće emisiji, sve ste tačno odgovorili, hvala sve vama. Ste znali, Đak Sport, prodavnica sportske opreme, oni su sponsor, prijatelj naše emisije, evo odlučili su da vam poklone ovaj jedan sportski rekvizit, jedan kačketić, nadam se da će vam odgovarati, da hvala vam se sviđa. Hvala vam lijepo, evo odmah ćemo probati, super, bravo. Super. Đak Sport, najveći izvor sportske opreme u gradu. Širok izbor obuće i odjeće poznatih sportskih brendova, patike, gojzerice, trenerke, skafanderi i jakne i veliki izbor dodatne sportske opreme.
Izaberite odjeću i obuću poznatih sportskih brendova po super cijenama. Nalazimo se u hotelu Vučko na Jahorini, u tržnom centru Tomu Palama i u ulici Cara Lazara u Sokocu. Posjetite nas na nekom od prodajnih mjesta i uvjerite se da smo najpovoljniji u gradu. Đak Sport. Gledali ste još jedno izdanje sportske emisije Istočna tribina. Hvala vam za pažnju i uživajte u ostatku večeri.